U prostorijama Centra za kulturu Filip Višnjić u Ugljeviku održano je veče humora i satire, gdje su aforističari iz Republike Srpske i iz Srbije govorili aforizme i kratke satirične priče. Po 7. put smo organizovali veče humora, satire i aforizama. Učesnici su aforističari iz Bijeljne, Ugljevika, Šapca, Loznice, Mitrovice i tako dalje. Ljubiteljima humora i satire se predstavilo 7 aforističara koji su se potrudili da niko to veče iz sali Centra za kulturu ne ode neraspoložen. Bumerang je srpska povratna informacija. Čim sam ušao u politiku, pokajao sam se. Trebalo je da uđem mnogo ranije. Vođa je čovjek široke ruke, odakle on zahvati, ništa ne ostane. Žao mi je vlasnika jahti. Oni žive na vodi. Rade Đerković je svake godine do sada učestvovao na ovim druženjima u Ugljeviku. Nisam naišao na ovakvu publiku koja zaista ume da reaguje na pravi način, a naravno da ne zaboravim da je ovde večeras i Grujo Lero, čovjek koji je zaslužan za ova naša druženja i ne samo ovde nego i u Bijeljini za njegov festival humora i satire gde sam takođe od prvog susreta, znači od osnivanja festivala. Šabac ima svoju čivijašku republiku i ovih dana tamo je počela čak 46. čivijada, a zahvaljujući volji i entuzijazmu Gruje Lere u Ugljeviku i Bijeljini se također mogu pohvaliti tradicionalnim susretima aforističara. A što se tiče Ugljevika gdje se sad nalazimo, oni malo prepisuju od nas da se ja pohvalim, jer ja sam već organizovao 10, u Šapcu su organizovali 46 ove godine, a direktor Centra za kulturu ovdje, mlad čovjek koji je mlađi, 25-30 godina od nas, on već organizuje 7. put i to su znači tradicionalni susreti aforističara u Ugljeviku. Lero je izrazio zadovoljstvo što satira ima svoju publiku u Ugljeviku i naglasio da ipak posebnu pažnju obraća na srednjoškolce, jer uvijek postoji nada da je neko među njima aforističar.